Srdačan pozdrav, pratite Aktuelno u Doboju. Nakon Budimpešte i Novog Sada, učenici iz Doboja odlaze i u Poljsku. Četiri učenika Dobojske ekonomske škole smjera poslovno-informatički tehničar i frizer i dva učenika saobraćajne elektroškole smjera tehničar računarstva i informatike boravit će na jednomjesečnoj plaćenoj učeničkoj praksi u Poljskoj, koja je omogućena u okviru sporazuma o saradnji privrednih komora Republike Srpske i Poljske. Jedan od četiri učenika ekonomske škole koji će boraviti na jednomjesečnoj praksi u Poljskoj je Petar Lukić, koji pohađa prvi razred smjer frizer. Očekuje pozitivna iskustva boravkom u Poljskoj. Iskreno očekujem da ćemo prije svega da se lijepo zabavimo i da ćemo dosta toga prvenstveno naučiti, jer tamo idemo da naučimo. Sa informacijama, to jest gdje idemo u salon, iskreno sam jako zadovoljan jer salon na izgled izgleda dobar i za tog poslodavca smo jako čuli da dobro radi sa ljudima. Podijelili su đaci ove škole pozitivne iskustva sa prakse koju su obavili u prestonici Mađarske Budimpešti, a nedavno su se vratili iz Novog Sada gdje su mjesec februar proveli na praksi. Učenice Kristina Gavrić, smjer poslovno-pravni tehničar, i Ivana Kurtinović, smjer bankarski tehničar, praksu su obavljale u Privrednoj komori Vojvodine i Fondu Evropski poslovi. Susrela sam prvenstveno na način kako oni rade. Nisam očekivala da toliko imaju zapravo posla i da moraju sa svakom pojedinačnom zemljom da kroz čitavu godinu razviju ono što su prethodno uradili i naučila sam kako sami pravnici kako radi u toj privrednoj komori. Na praksi smo bili maksimalno 3 sata i ta 3 sata smo boravili u kancelarijama i radili smo te statističke proračune, zatim smo se vraćali u hostel i onda smo imali slobodno vrijeme za druženje ili za neke naše aktivnosti koje smo imali. Nekad smo imali organizovane izlete, posjetili smo Sremske Karlovce, Frušku Goru, tako da stvarno je bilo izuzetno sadržajno iskustvo. I učenica Milijana Đukić, koja se školuje za frizera, nosi lijepe uspomene iz Budimpešte gdje je prošlog ljeta obavljala praksu. Svaki dan smo radili 4 do 5 sati. Naravno, u slobodno vrijeme smo imali posjetu grada, što nam je bilo jako zanimljivo. Menadžer salona je bio jako ljubazan. Kada smo odlazili, pozdravio nas je i rekao nam je da svaki put kad dođemo u Budimpeštu, da možemo biti primljeni kao radnici tog salona. 10 učenika ekonomske škole Doboj boravilo je na praksi u Budimpešti, inače đaci ove škole jedini su iz Republike Srpske koji su bili dio tog projekta. 6 učenika boravilo je u prestonici Vojvodine, a 4 putuje u Poljsku. Svako od njih će da radi u nekim firmama koje su sklone, odnosno bliske njihovim zanimanjima, to jest profesijama za koje se školuju. Trenutno su 2 učenika zanimanja poslovno-informatički tehničar, to su 3. razredi, i 2 učenika koja se školuju u zanimanju frizer, 1. razred. Oni će da borave mjesec dana u Poljskoj. Osim 4 učenika ekonomske škole, u Poljsku su otputovala i 2 učenika saobraćajne i elektroškole, Bogdan Klopić i Ivan Prodić, koji pohađaju smjer tehničara računarstva i informatike. Srednjoškolci iz Srpske će praksu obavljati u sklopu projekta Povezani kroz mobilnost, koji se realizuje u okviru Erasmus Plus programa, čiji je i partner Privredna komora Republike Srpske. Cilj projekta je da se djeca upoznaju sa, prije svega, i sa radnim navikama u ovim zemljama, kako se to obavlja stručna praksa u ovim zemljama, a pored stručnih znanja koje ona dobijaju prilikom odlaska na praktičnu nastavu u zemlje Evropske unije, u kompanije koje tamo posluju, su prije svega i znanja koja se ne tiču samo struke, to su druge vještine i kompetencije, kao što je jačanje jezičkih sposobnosti. Oni moraju da znaju engleski jezik, da se služe engleskim jezikom, i naravno odvojeni su od kuće mjesec dana, razvijaju i različite druge kompetencije boravka van svojih kuća, tako da su spremniji za budućnost u svakom slučaju. Do sada su realizovane 3 mobilnosti učenika iz Srpske. Odlazak u Poljsku je 4. 2 su bile u Srbiji, po 10 učenika, ukupno 20, i 1 mobilnost u Mađarsku.
Sa ovom četvrtom projektom će ukupno biti obuhvaćeno 40 učenika. Osim navedenih zemalja u projektu su i Slovenija i Slovačka, pa bi u narednom periodu učenici iz Srpske mogli na praksu i u ove dvije zemlje Evropske unije. Predstavnici ekoloških udruženja Ozrenski studenac iz Sočkovca i gostilj Ozren iz Boljanića predali su danas tužilaštvu u Doboju krivičnu prijavu protiv gradonačelnika Doboja Borisa Jerinića. Mi danas podižemo krivičnu prijavu protiv gradonačelnika grada Doboja Borisa Jerinića po osnovu povrede prava na udruživanje i političko organizovanje, klevete, zloupotrebe službenog položaja ili ovlaštenja, nesavjesnog rada u službi, povrede ljudskog dostojanstva zloupotrebom službenog položaja ili ovlaštenja, javnog izazivanja i posticanja nasilja i mržnje. Predstavnici Beogradskog fudbalskog kluba Partizan sastali su se u Doboju sa kolegama iz Sloge, gdje su razgovarali o poslovno-tehničkoj saradnji. Delegacija Partizana obišla je klubske prostorije Dobojske Sloge i stadion u izgradnji, a nakon toga u podnovlju su položili vijenac na spomenik poginulim igračima fudbalskog kluba Polet, koji su stradali u odbrambeno-otadžbinskom ratu. Beogradski fudbalski klub Partizan od 2019. godine ima odličnu saradnju sa fudbalskim klubom Rudanka iz Rudanke. Poslovno-tehnička saradnja uskoro bi mogla biti sklopljena i sa fudbalskim klubom Sloga. Znači, mi smo predložili, naravno sad ostaje na rukovodstvu, pre svega opštine i rukovodstvu fudbalskog kluba Sloge, da znači mi pošaljemo naše trenere, da li kondicioni trener, da li timski trener, da li je trener golmana, da rade sa decom iz fudbalskog kluba Sloga, čuo sam da ima dosta dece, i obrnuto da dođu, znači čak i u Beograd, da gledaju kako njihovi mališani, u stvari treneri Partizana iz omladinske škole, rade sa tom decom, pa čak i da budu prisutni na našim utakmicama. Predsjednik Dobojske Sloge Miroslav Kršić kaže da Beogradski klub ima veliki ugled među ljubiteljima fudbala i smatra važnu buduću saradnju u svim segmentima. Velika čast i zadovoljstvo što su oni danas tu i što možemo uopšte da razgovaramo sa njima. Na kraju krajeva da je ovo i početak neke saradnje koja će u budućnosti da se ostvari. Bitno je da uspostavimo kontakt i saradnju kako od, da kažem, omladinskih selekcija preko stručnog usavršavanja naših kadrova, pa da ne kažem i u organizacionom dijelu, gdje ćemo sigurno mnogo toga naučiti od jednog fudbalskog kluba kao što je Partizan. Sloga svih ovih ranijih godina pokazuje značajne rezultate, uzdiže se u svakom smislu, kako rezultatskom, tako i organizacionom, infrastrukturno, tako da od ljudi iz fudbalskog kluba Partizan svakako u svim tim segmentima možemo puno toga i naučiti i puno toga da može Sloga dobiti u narednom periodu. Delegacija Partizana obišla je klubske prostorije Dobojske Sloge i stadion u izgradnji, a nakon toga je Dobojsko selo Podnovlje, gdje je položila vijenac na spomenik poginulim igračima fudbalskog kluba Polet iz Podnovlja, koji su stradali u odbrambeno-otadžbinskom ratu. Ovo je još jedan dokaz da je sport stvara dobre ljude. Dobre ljudi, naravno, imaju neku svoju obavezu prema svojoj stanovi državi i sobstvenom narodu. I oni su dali ono što najviše što mogu da daju, svoj život. Kad pogledate ovo, sve omladina koja je imala 22 do 27-28 godina, stvarno tužan povod, ali ne smijemo da ih zaboravimo. Predložio sam i zamolio delegaciju i ispričao im jednu tužnu priču i oni su zdušno prihvatili da dođu ovdje, da se poklone i polože vijenac ovim momcima koji, kako sam hiljadu puta rekao i hiljadu puta ću još ponoviti, prije svega bili dobri momci, dobri ljudi, dobri fudbaleri i na kraju dobri borci koji su nažalost dali svoje živote za Republiku Srpsku. Nakon uspostavljanja saradnje između fudbalskog kluba Partizan i Dobojske Sloge, značajno će biti unapređen kvalitet fudbala u ovom gradu, zaključeno je nakon sastanka sa delegacijom iz Beograda. Bilo bi to sve za današnje izdanje emisije Aktuelno u Doboju. Hvala vam za pažnju i ugodan ostatak dana. Thank you.